Federalni predstavnički dom usvojio je budžet federacije za narednu godinu u iznosu od 2,6 milijardi maraka, usvojene sa 60 glasova za i 28 protiv. Nije podržan ni jedan od 40 podnesenih amandmana. Vlada ga ocjenjuje kao stabilizirajući jer zbog zaduženja koja premašuju milijardu maraka nema mnogo prostora za razvoj. U odnosu na nacrt, budžet za 2016. godinu veći je za 65 miliona konvertibilnih maraka. Razlika između nacrta i prijedloga mogla biti od prodaje manjinskih udjela u tri federalna manjinska udjela. Od ovih prihoda, 3 miliona konvertibilnih maraka usmjereno je na kapitalni transfer javnim preduzećima, 50 miliona drugim nivoima vlasti i fondovima za neizmirene obaveze za penzijsko-invalidsko osiguranje, a 11,5 miliona za trajno rješavanje smještaja institucija u Sarajevu i Mostaru. Premijer je istakao i da je 94% budžeta fiksno, tako da se samo 6% može koristiti za razvoj. Bitno je da je izvršena jedna socijalna stabilizacija i što je u budžetu, dakle, najpozitivnija stvar je 50 miliona konvertibilnih maraka koji se planira za prvo zapošljavanje, odnosno za zapošljavanje prije svega mladih i obrazovanih ljudi u Federaciji Bosne i Hercegovine. Najprije ovaj budžet znači osigurava ograničenje javne potrošnje, zatim osigurava normalno funkcioniranje svih segmenata u Federaciji za 2016. godinu, osigurava sve prinadležnosti svim pojedincima koji su ostvarili prava iz socijalne, boračke i drugih populacija. On apsolutno, dakle, nije razvojni, ali ima jednu inovativnu investicionu aktivnost, a to je ulaganje u politiku. Za opoziciju nelogično je povećanje finansiranja političkih partija za 1,8 miliona, dok se smanjuju sredstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport. Za njih nedovoljna su sredstva od milion konvertibilnih maraka za financiranje antikoruptivnih zakona. Za vladu prostora za izmjene nije bilo, kao ni ranije kada je Klub Bošnjaka u Domu naroda zbog amandmana koji povećavaju budžet odbio njegovo usvajanje. Jedan od ključnih problema bilo je finansiranje nižih nivoa vlasti. Iako je jako teška financijska situacija, ja vjerujem da ćemo mi ipak uspjeti zajedno sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine, angažirajući druga sredstva, posebno mislim na kapitalne projekte. Nakon predstavničkog, o budžetu bi se ponovo trebao izjasniti Dom naroda, gdje prije nekoliko dana nije dobio podršku. Stranke, okupljene oko parlamentarne većine, vjeruju da će ovog puta biti drugačije i da će Federacija u novu godinu ući sa usvojenim budžetom.